Prema najavama organizatora 48. konferencije iz oblasti komunalnih industrijskih otpadnih voda, komunalnog čvrstog i opasnog otpada, za tri dana trajanja okupit će oko 300 eminentnih učesnika iz regiona. Veliko interesovanje prvog dana izazvala je oblast zaštite akumulacije u Srbiji, među kojima je i jezero Ćelije. Prečišćavanje otpadnih voda u okviru sanitarne zone zaštite akumulacije Ćelije obuhvata izgradnju kolektora na Rasini u Lepencu, ističe direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac Vladimir Milosavljević. Značaj izgradnje kolektora i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, kako na teritoriji opštine Brus, tako i na teritoriji opštine Blace, prvenstveno najviše znači stanovnicima opštine Brus i Blac. A Kruševcu kao mesto koje se nalazi u slivu ispod Rasine i Blatašnice najviše znači zbog akumulacije jezera Ćelije. Akumulacija jezera Ćelije je naše jedino izvorište pitkom vodom. Naravno da je najveći značaj za izgradnju ta dva postrojenja za opštinu Kruševac, to je grad Kruševac, jer Kruševac sa proširivanjem kapaciteta, izgradnjom, to je proširivanjem kapaciteta fabrike za proizvodnju vode, izgradnjom magistralne cevovoda ka Varvarinu i Ćićevcu, postoje je regionalni sistem vodosnabdevanja i sa akumulacije jezera Ćelije se ne snabdeva samo Kruševac, nego celokupna opština koja podrazumeva i deo teritorije Trstenik, Aleksandrovac, Ćićevac i Varvarin i naravno grad Kruševac. Tako da je to jedan regionalni sistem vodosnabdevanja i jezero Ćelije je osnovno izvorište tog sistema. Među stalnim predavačima na konferenciji su i profesori Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. O oblasti zaštite gradskih otpadnih voda govorila je profesorka Milena Bečević-Tomin. To podrazumeva sistem zaštite kanalizacije, kanalizacioni sistem i postojećih ili budućih uređaja za prečišćavanje otpadnih voda u našoj zemlji. Obzirom da je to jedan, da je to prepoznato kao zapravo tretman ili nadogradnja uređaja za tretman gradskih otpadnih voda u našoj zemlji kao jedna od osnovnih obaveza koje moramo da ispunimo da bi postigli zaštitu vode i dobar status voda. I obzirom da će to po pojedinačnim gradovima i na nacionalnom nivou za nas u narednim godinama predstavljati značajna ulaganja, nekako smatram da ozbiljan pristup zapravo zaštiti takvih sistema generalno je prosto neophodan. Sva tri dana planirane su poster sekcija, na skupu će biti saopšteno 49 stručnih radova učesnika iz Srbije, Makedonije i Crne Gore. Drugog dana bilo je reči o integrisanom upravljanju čvrstim i opasnim otpadom i uticaju na zdravlje ljudi. Profesor Srđan Romčević govorio je o tehnici stabilizacije zagađujućih sedimenata. Reč je o sistemu široke primjene u svetu, kaže Romčević. Nažalost, pošto se neprečišćene otpadne vode sa zagađenjem, znači ispuštaju vodotoke, naš sediment u svim vodotocima, akumulacijama, rekama, jezerima, kanalima je veoma zagađen i to je takozvana ekološka bomba i to zagađenje ulazi u lanac ishrane. Zbog toga je neophodno ne samo uklanjati taj sediment, već ga je neophodno i tretirati, jer on zaista kada se ukloni iz kanala postaje opasan otpad. Na ovaj način mi rešavamo problem jednog otpada, zbrinjavajući i drugi. Organizatori su Udruženje za tehnologiju vode i sanitarno inženjerstvo, Udruženje vodovoda i kanalizacije Srbije, Institut za hemiju, tehnologiju i metalurgiju u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, opštinom Brus i javno-komunalnim preduzećem Brus, a pod pokroviteljstvom Ministarstva zaštite životne sredine i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja.